U specijalnoj bolnici u Milićima obavljena je prva operacija invazivnog karcinoma grlića materice. Zahvat je obavio tim hirurga predvođen profesorom Nenadom Lučićem iz Klinike za ginekologiju i akušerstvo Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske. Lučić je istakao da je operacija završena uspješno, te da je postoperativni tok pacijenta uredan. Velika operacija i u ginekologiji i uopšte u medicini. Mi smo to radili negdje više od 4 sata. Uspješno je završena operacija i postoperativni tok je uredan kod bolesnice. Lučić kaže da je veliki procenat žena oboljelih od karcinoma. Dodaje da nemamo organizovan skrining koji bi na vrijeme otkrio oboljenje. Od uzimanja papa nalaza, od nalaza koloskopije, biopsije, urađene konizacije i na taj način se to sve rješava. Direktor specijalne bolnice Boksit Dalibor Bačić rekao je da ta ustanova pruža sve uslove za obavljanje velikih i komplikovanih hirurških zahvata. U saradnji sa profesorom Lučićem, u slučaju ginekologije, ali i sa svim drugim profesorima, stvaramo uslove da pacijenti u Milićima na dohvat ruke, ako tako mogu reći, mogu da reše svoje zdravstvene probleme, koje nažalost nekada vuku i godinama iz raznih razloga, moraju da putuju, teško dolaze do profesora. Mi stvaramo uslove da se to sve može rješavati kod nas u Milićima. Podsjećamo da su porodi u specijalnoj bolnici u Milićima besplatni, pacijenti zadovoljni uslovima koje imaju u toj zdravstvenoj ustanovi.